Jadransko more, Dunav, Crno more, učestvuje preko 20 zemalja, 40 učesnika ima. Ono što je veoma značajno da je Srbije jedini učesnik u tom projektu opština Pirot, a partneri opštine Pirot su Ministarstvo saobraćaja i Privredna komora Beograda. Ukupna vrednost celokupnog projekata za sve zemlje koje učestvuje negde oko 5,5 miliona eura, a ono što je još značajnije je da opština Pirot zajedno sa partnerom iz Slobodne zone i sa ovim posmatračima koje sam rekao, administrira, odnosno upravlja paketom 3, koji je u stvari radni naziv tog paketa je saobraćeni multimodalni čvorovi jugoistočne Evrope. Dakle, pored toga što smo učesnici, mi smo i dosta bitan faktor, da kažem, u celom tom projektu. Naravno, to će puno značiti kako za Srbiju, tako i za našu opštinu. Hoćemo da budemo jedna prepoznatljiva tačka za multimodalne platforme, multimodalne saobraćajne režime funkcionisanja u jugoistočnoj Evropi. Kao što sam rekao, partneri opštine zajedno sa našom slobodnom zonom upravljamo tim radnim paketom 3, koji imaju, oni naravno imaju svoje partnere iz ostalih zemalja i taj naš radni paket, to ima ukupno 7, će biti sastavni deo dokumenta koji će proizaći iz ovog projekta. Kao što znate, dakle, forsiraju se drugi vidovi transporta, osim drumskog transporta, rečni transport, morski transport, železnički transport. Mi ovo prva dva ne možemo da pričamo, ali možemo o železničkom transportu. Nalazimo se na kraku koridora 10. drumskog i železničkog i želimo da iskoristimo tu svoju prednost. Priča o logističkom centru, radimo sa MIS programom, se savršeno uklopa u ovu priču. I ono što je dobro da i strategija razvoja saobraćaja Republike Srbije predviđa da jedan od tih čvorišta bude u Pirotu. Dakle, mnogo veća mogućnost za one investitore, bilo trenutne, kao što su Michelin, Tigar AD i 1. maj, bilo potencijalno buduće, da imaju komunikaciju sa celim svetom na jedan brži, logičniji, bolje pristupačniji način nego kao do sada.